8. novembar 2014. 8. novembar Dom omladine, 2014. Hip Hop sala, Dom omladine, Kurtoazija, Kurto Show. Nastupaju Sale Tru, DK, Maksoni, Gazda Baja, Gerum, Sale Tru, DNK, Ivana Zečević, Radioactive Crew, Maksoni, Ivana Zečević, DNK, DJ Munja, Radioactive Crew, DJ Level Hi-Hats, Gerum. Pets. GLTD FM ima tu. Ja sam sve rekao tako tim nekim nakurčenim tonom jer sam ja Sale Tru, ponavljam. Kurto Show. Yeah! Novembar, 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 ja ne znam da li ste spremni za to, jer osmo pravimo mi Kurto Show. Ja ne znam da li ste vi spremni za to, jer osmo pravimo mi Kurto Show. Pa zato vidimo se tada ljudi svi, jer tu će biti moji drugovi. Pa vidimo se tada ljudi svi, u domu omladine u publici.